Fudbaleri Srbije porazili su sinoć u gostima selekciju Crne Gore sa 2-0 u utakmici drugog kola grupe G u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 2024. godine. Dvostruki strelac bio je Dušan Vlahović u 78. minutu i u 5. minutu nadoknade. Srbija na prvom mestu grupe G ima 6 bodova, Mađarska je druga sa 3 i utakmicom manje. Crna Gora sa istim učinkom zauzima 3. mesto, dok su bez bodova Bugarska i Litvanija. Naredni meč Orlove očekuje 20. juna na gostovanju protiv Bugarske.